Susretom na mostu predstavnika lokalne samouprave, izvođača i podizvođača radova, nadzornog organa, a to je Saobraćajni institut CIP, zvanično je obeležen početak rekonstrukcije najstarijeg Prijepoljskog mosta. Nadam se da smo izabrali i dobrog izvođača i dobar nadzor i da će radovi biti u roku i kvalitetno završeni. Na zadovoljstvo svih građana, svih stanovnika opštine Prijepolje koji više od 100 godina koriste ovaj most koji je zaista u lošem stanju i bilo je urgentno rešavanje pitanja njegovog saniranja. Izvođenje radova na tenderu je dodeljeno firmama Novi Pazar Put DOO i Jedinstvu AD Sevojno, ali će sve građevinske radove kao podizvođač uraditi Prijepoljski putevi. Projekat sanacije koji je urađen za ovaj most predviđa sanaciju svih elemenata mosta, kako konstruktivnih, tako i opreme mosta, postojećih instalacija koje idu preko mosta i vraćanje maltene u prvobitno stanje. Saobraćaj ćemo zatvoriti od ponedeljka, pošto ide vikend, sutra ima radova koji se mogu raditi bez zatvaranja saobraćaja, tako da će saobraćaj po rešenju opštinskog organa za saobraćaj biti obustavljen od ponedeljka. Nadzorni organ za rekonstrukciju mosta je Saobraćajni institut CIP. U najgorem stanju su ležišta u Geberovim zglobovima, s tim što za njih još uvek nemamo ni predstavu dok ne dopremo do njih u kakvom su zaista stanju. Tu ima najviše posla. Ostalo će biti kolovozna konstrukcija i oprema mosta odrađena kad se završi rekonstrukcija noseće konstrukcije i to je. I naravno uz izmeštanje vodovodnih instalacija, instalacija telekomunikacijonih kablova i izradu novih stubova osvetljenja i instalacije. Tako da trebalo bi da bude ko nov kad završimo, ali prvo da rešimo usput sve probleme, očekujem ih dosta, ali jedan po jedan kako budu nailazili. Pravo stanje mosta znaće se tek nakon zatvaranja saobraćaja i samog početka radova, a ono od čega izvođači i nadzor najviše strahuju jesu vremenske prilike i visok vodostaj Lima. Nažalost, ulazimo u pogrešno vreme, kao što je običaj ovde u našoj zemlji. Inače, ceo projekat je urađen za nisko stanje vodostaja, a počinje se u februaru, a sad tek nailazi ovaj talas visokih voda, tako da vidjet ćemo kako ćemo tu da isplivamo. Ali dobro, prilagodit ćemo se, sve ćemo da preduzmemo da to, da ne bude nekih problema i odstupanja. Preko mosta u Šarampovu svakodnevno pređe više stotina vozila, kao i veliki broj pešaka. Zahvaljujući sredstvima Vladine kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, životni vek mosta biće produžen.